Ovakav aparat za kavu poklonio je župan gimnazije u Virovitici. Ravnatelj se o tome pohvalio na Fejsu, rekao da je to podrška obrazovanju, a nakon našeg teksta o tome, post s Fejsa škole je obrisan. Još jedan novi predmet u školama, kratku vojnu obuku, želi Domovinski pokret. Kažu da si ne smijemo dozvoliti da djeca postanu, to jest budu topovsko meso, a rekli su da treba razmišljati i o povratku vojnog roka. U e-dnevniku učenici ponovno mogu vidjeti prosjek ocjena za svaki predmet. Opcija je to koja je već postojala pa je ukinuta 2019. ali važno je reći da zaključna ocjena ne mora biti aritmetička sredina ocjena. Ovako su u učionicama zimske jakne oblačili učenici u Vinkovcima. Nije radilo grijanje, a poručili su im da moraju se toplo obući, iako ne znam baš kako su mogli učenici pisati o ovakvim jaknama. Ipak, neke učenike u Slavoniji dočekao je snijeg. Idemo van! Učenik iz Zagreba prijavio je da ga je netko premlatio na ulici. Ispostavilo se da je to sve izmislio kako bi u obitelji prekrio kako se doista ozlijedio. U Ogulinu ovako izgledaju školske klupe, oslikali su i sami učenici. A ako vi imate tako neku zanimljivost u školi, možete nam ju poslati na redakcije@srednja.hr jer vi ste gledali Srednja HR Newsflash.